I polako i glavna borba večeri sledi. Tri minuta. Poštovani posetioci, poštovana publika u Apatinu, polutajška kategorija. U borbi večeri kickbox 186 kg u polutajškoj gde se sastaju samo najbolji, a to su Klub borilačkih sportova Galaktik Pridrivica kandiduje njega, a on je Miloš Ratas. Večeri u kojoj će se sastati Apatinac Milan Bokulić, član Golden Boysa, i Prigračanin Miloš Rakas, član Galaktika iz Sombora. Miloš Rakas je jedan od najboljih sanda i kick boksera u Srbiji i regionu, dok je Milan Bokulić, koji će za koji trenutak pristupiti ringu, jedan od najvećih kickboksera opštine Apatin svih vremena. Ovo je njegov veliki povratak na ring. Gospodin boksa i kickboksa Milan Bokulić. Studija ovog kickboks meča, u kojem će publika sigurno uživati, je internacionalni studija iz Sombora Almir Saltanović, a nešto bliže od 1000 gledalaca maksimalnu podršku daće obojici takmičara. Paklena atmosfera u sportskoj hali osnovne škole Žarko Zrenjanin u Apatinu. Čujete ovaj vrisak sa tribina koji je upućen domaćem takmičaru Milanu Bokuliću. Milan je 39-godišnji kickbokser, dok je 8 godina mlađi Miloš Rakas, član Galaktik kluba borilačkih vještina iz Sombora. Ova dva kickboksera se dobro poznaju i veoma su cenjeni u kickbokskim krugovima. Koji pozdravlja sve prisutne. Sa druge strane, Miloš Rakas u društvu svoga trenera dobija poslednje instrukcije pred početak meča. Dvojica takmičara su veoma fizički pripremljena. To je poluteška kategorija do 86 kg. Poslednje instrukcije sudije Almira Saltanovića u crveno-crnom šorcu Miloš Rakas, a u šarenom šorcu sa crvenim rukavicama Milan Bokulić. Počeo je ovaj veliki meč. Blaga inicijativa Bokulića, ali uzvraća Rakas.
veoma se rasplamsala borba na samom startu meča. A publika daje maksimalnu podršku obojici takmičara i sa velikom pažnjom prati šta se dešava na ringu. Pokušao je Bokulić sada da zada jedan dobar udarac Milošu Rakacu, ali dobro se odbranio, veoma talentovani i renomirani kickbokser iz Prigravice. Čeka Miloš svoju priliku, upravo je sada udrmao Bokulića i krenuo u kontraofanzivu, ali dobro je sada izdržao sve napade Milan Bokulić. Traži sudija Salkanović da se popravi oprema kod Rakasa i meč je nastavljen. Blaga inicijativa Rakasa, ali uzvraća i Bokulić. Još par sekundi do kraja prve runde u kojem gledamo veoma, veoma kvalitetan meč. Sada naizmenična razmena udaraca. Traži sudija Salkanović da se dovede u red oprema Rakasa i meč je nastavljen, a publika sa velikom pažnjom prati šta se dešava na ringu. Napad Bokulića, ali uzvraća Rakas. Pokušao je Rakas udarcem u nogu da uzdrma Bokulića, ali ne dozvoljava Bokulić da Rakas krene u ofanzivu. Brani se sada Bokulić i prva runda je završena. Veoma izjednačena prva runda. To je odlična najava za nastavak meča. Treneri Milana Bokulića, Dragan Hajnal i Dalibor Petrić. A u taboru Miloša Rakasa, Mato Musulin. Ovo veoma zanimljiv meč do kraja. Na programu je tri runde. Posle prve runde je veoma izjednačena situacija. Puna je i centralna loža u sportu u hali osnovne škole Žarko Zrenjanin. Ima tu gostiju iz sveta sporta, privrede, politike, kulture koji su želeli da prisustvuju u ovom malom sportskom spektaklu u Apatinu. Počinje druga runda. A Miloš Rakas će pokušati da ozbiljnije ugrozi Milana Bokulića. Sada Bokulić kreće u napad. Zadao je jedan dobar udarac Rakasu, ali odmah je Rakas uzvratio. A publika povicima sa tribina daje maksimalnu podršku obojici takmičara. Vrlo sada dobra kontra ofanziva Rakasa,
koji mora da popravi sportsku opremu. Bokulić se priprema za napad. Ispitivanje snaga sa obe strane. Krenuo je sada Rakas u ofanzivu, ali odlično se odbranio Milan Bokulić. Momak koji se intenzivno pripremao za ovaj meč da pred svojom publikom pokaže koliko je još uvek spreman za velike izazove. Satero je sada Bokulić Rakasa u ugao ringa, ali dobro se izvukao Prigrančanin i krenuo u kontraofanzivu još samo par sekundi do kraja druge runde, u kojoj sada Rakas pokušava da uzbiljnije ugrozi Bokulića. Upozorava sada sudija Salkanović Rakasa da nije propisno zadao udarac i meč je nastavljen. Odlično su oba takmičara fizički pripremljena. Predviđeno je tri runde, ali mogli bi oni sigurno i 10 rundi da budu na ringu. Za sada veoma, veoma zanimljiv meč između Milana Bokulića i Miloša Rakasa. Upravo je završena druga runda, u kojoj je blagu dominaciju imao Milan Bokulić. Dragan Tajnal uključuje savete Bokuliću. S druge strane, Miloš Rakas u razgovoru sa svojim trenerom. Očekuje nas odlučujuća treća runda, u kome ćemo možda dobiti pobednika ovog veoma, veoma zanimljivog meča. Da li će se Milan Bokulić triumfalno vratiti u ring? Vidjet ćemo za nekoliko minuta. Prepune tribine u hali osnovne škole Darko Zrenjanin. Bliže 1000 posjetilaca došlo je da isprati ovaj kickbox spektakl i da maksimalnu podršku Abadincu Milanu Bokuliću. Sudija Almir Salkanović poziva Rakasa da pristupi u sredini ringa kako bi treća runda mogla da počne. Pljesak sa tribina za obojicu takmičara i prijateljski zagrljaj na sredini ringa i najava još kvalitetnijeg ostatka meča. Napada Bokulić, sada se malo pokliznuo, ali nije to ništa što bi poremetilo kickboksera iz Apatina, koji kreće još ofanzivnije u trećoj rundi. Rakas uzvraća udarac, ima i on svojih simpatizera ovde na tribinama, koji su iz Prigravice i Sombora došli da podrže jednog od najboljih kickboksera Galaktika i Sombora. Napad Rakasa, uspešno se brani Bokulić, koji zadaje udarac Milošu Rakasu. Igraju se poslednji trenuci meča. Kontra Miloša Rakasa, pokušao je da zada jedan ozbiljniji udarac Milanu Bokuliću, koji se uspešno odbranio. Ali sada Rakas veoma ofanzivan,
a treneri i Milana Bokovića i Miloša Rakasa u samu ulicu ringa. A publika pljeskom daje podršku Milanu Bokoviću, članu Golden Boysa iz Apatina. Još samo nekoliko sekundi do kraja meča. Čekaju oba takmičara priliku da napadnu svoga rivala. Krenuo je malo odlučnije Miloš Rakas. Da li će mu to dati rezultat? Vidjet ćemo. Do sada odlično mu se suprotstavlja Milan Bokulić. Kažem, Rakas je 8 godina stariji od Bokulića. Iza sebe ima nekoliko veoma uspešnih nastupa na prvenstvima države i na turnirima u regionu. I ovoga trenutka Saltanović označuje kraj meča, a publika pljeskom ispraća oba takmičara. Veoma zanimljiv meč između Miloša Bokovića i Miloša, u kojem će sudije imati veoma težak zadatak da odluče koje je od ova dva kickboksera bio bolji. Tako su sudije odlučile, odlučit će većinski žiri, a sudija Almir Saltanović čeka konačnu odluku glavnog žirija. I odlukom glavnog žirija pobedio je Milan Bokulić i triumfalno se vratio na ring i zasluženo dobio aplauz preko 1000 gledalaca u sportskoj hali osnovne škole Žarko Zrenjanin u Apatinu. Veliki povratak ovog Apatinca koji će u narednom periodu pokazati da je još uvek u velikoj takmičarskoj formi. U zagrljaju svoga trenera Dalibora Petrića pozdravlja publiku Milan Bokulić, koja mu je maksimalno dala podršku i zasluženo je ispratila ga gromoglasnim aplauzom. Pehar u rukama Milana Bokulića i veliki povratak na kickboks scenu za ovoga 39-godišnjeg Apatinca. Sada u ringu oba takmičara pozdravljaju publiku i najavljuju možda neko novo druženje u narednom periodu. Toliko iz hale u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin. Srdačan pozdrav od vašeg reportera i kompletne ekipe televizije Apatin.